Od marta gotovo svakodnevno Institut za javno zdravlje postao je naša prva adresa putem koje se informišemo o broju inficiranih koronavirusom i nažalost o broju smrtnih slučajeva. I danas je tako. Javne i privatne laboratorije rade danonoćno i izlaze u susret svim građanima koji posumnjaju na COVID-19 ili pokazuju simptome infekcije. Evo kako izgleda posljednji presjek stanja Instituta za javno zdravlje. Laboratorije Instituta za javno zdravlje i druge javne i privatne koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analizu 1856 uzoraka. 502 su novopozitivna slučaja. Najviše inficiranih je u Podgorici 165, potom u Nikšiću i Bijelom polju. Od posljednjeg presjeka umrlo je 6 pacijenata, od kojih je najstariji imao 83 godine, a najmlađi 55. Umrli su pacijenti iz Podgorice, Andrijevice, Budve, Bara, Bijelog polja i Nikšića. Od početka godine od posljedica COVID infekcije umrlo je 510 ljudi. Broj aktivnih slučajeva u zemlji sada je 10.432. U našoj najvećoj zdravstvenoj ustanovi i kliničkom centru na liječenju je 91 pacijent, za život se bori 26 njih. U Beronskoj bolnici na liječenju je hospitalizovano 36 COVID pacijenata, njih 13 ima tešku kliničku sliku. U Nikšićkoj bolnici je 87 COVID pacijenata, životno ugroženih je 15 i nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja. U toj bolnici za sada nema pacijenata na respiratoru. Uspjeli smo da poravnamo epidemiološku krivu, što znači da broj oporavljenih raste, a broj novoinficiranih pada. Međutim, cilj je, kako kažu ljekari, da kriva počne da pada. Zdravstveni kapaciteti nisu opterećeni, ali je plan spreman u slučaju da u bolnice nastavi da pristiže veliki broj pacijenata kao do sada. O epidemiološkoj situaciji u našoj zemlji za prvu govori epidemiolog Miro Knežević. Epidemiološka situacija u našoj zemlji se blago stabilizovala, ali se ljekari plaše da će broj novoinficiranih uskoro ponovo početi da raste. Ako pogledamo zadnjih par dana, jesmo došli do tog broja novooboljelih, to jest novoinficiranih, gdje se negdje zaravnjava ta kriva. Ali za to nam treba neki malo veći period, 10 dana ili više. Nije bitno samo zaravnjivanje krive, nama je bitno da kriva pada. A kada epidemiološka kriva počne da pada, bit će i manje hospitalizovanih i preminulih, čiji je posljednjih dana broj, nažalost, i dalje veliki. Posljednje vrijeme svakako to vidimo da su i mlađe osobe, osobe bez komorbiteta, naravno, nažalost, završe neki tragično. Neodgovorni građani doveli su ljekare u situaciju da ispituju granice zdravstvenih kapaciteta. Plan proširenja je spreman i bolničkih kreveta bit će više ukoliko epidemiološka kriva krene ponovo da raste. Još uvijek nemamo preopterećen zdravstveni sistem, što je još uvijek dobro, još ima postelja slobodnih, ali opet ponavljam, ne bi trebali da gledamo koliko imamo kapaciteta, koliko možemo da se proširimo, ako već imamo mogućnost da sve to svedemo na minimum. Knežević upozorava da se rastom broja oboljelih od koronavirusa ugrožavaju i pacijenti koji boluju od drugih bolesti, što je, kako kaže, još jedan razlog za odgovornost svih nas. Kapacitet kliničkog centra za one koji su hitni su svakako otvoreni i od situacije koju imamo trenutno ili u budućem periodu svakako planiraju i otvaranje ponovno ambulanti, naravno i svih dijagnostičkih procedura. Iskustvo naših epidemiologa svjedoči o tome da se građani inficiraju koronavirusom uglavnom na mjestima za koja misle da su sigurna, među porodicom ili prijateljima, jer su, kako kaže Knežević, tada najviše opušteni. Broj inficiranih u svijetu u posljednjih 7 dana dostigao je gotovo 4 miliona ljudi. Svjetska zdravstvena organizacija tokom protekle sedmice zabilježila je pad broja oboljelih, ali upozoravaju da je stopa infekcije i dalje veoma visoka, a smrtnost je u porastu. Ta organizacija sada preporučuje ljudima da nose maske i kod kuće kako bi spriječili infekciju kada im dolaze posjetioci ili kada ne mogu održavati distancu.
Broj inficiranih u regionu ne opada. Svaki treći testirani Slovenac je pozitivan, što je posljednji put zabilježeno prije mjesec i prije restriktivnih mjera. Srbija od petka ima nove mjere. Kafići i restorani radit će do 17 sati, vikendom će biti zatvoreni. Dobre vijesti stižu iz Velike Britanije. Ta zemlja postala je prva na svijetu koja je odobrila Pfizerovu i BioNTechovu vakcinu za široku upotrebu. Prvi Britanci bit će vakcinisani sljedeće sedmice nakon što je Regulatorna agencija za lijekove Velike Britanije odobrila vakcinu kompanija Pfizer i BioNTech. Snažno podstičem ljude da se vakcinišu. Nije dio naše kulture niti ambicije u ovoj zemlji da vakcine postanu obavezne. Ne radimo tako o stvari. Odluku smo donijeli nakon izuzetno temeljnih i rigoroznih naučnih pregleda i dokaza o bezbjednosti, efikasnosti i kvalitetu vakcine. Prvih 800.000 doza poslato je iz Belgije, u kojoj se nalazi predstavništvo i proizvodnja Pfizera. Te količine biće dovoljne da se vakciniše prvih 400.000 ljudi. Prioritet će imati zdravstveni radnici i starija populacija iznad 80 godina. Tokom decembra će biti isporučeno još 7 miliona doza od ukupno 40 koliko je vlada Velike Britanije naručila od Pfizera i BioNTech-a. To vam je kao da se pripremate za tsunami i mi smo spremni za tsunami vakcina za koji očekujemo da će nastupiti u januaru. Mi imamo iskustva sa isporukama i prije ove pandemije. 20% svjetskih isporuka vakcina prolazi preko briselskog aerodroma. Specijalizovani smo i imamo opremu. Reakcije Britanaca na vijest o vakcini su različite. Mnogi ljudi su sumnjičavi, ali mislim da će promijeniti mišljenje kada uvide benefite vakcinacije. Ljudi umiru od COVID-a. Mislim da nije tako teško donijeti odluku želite li da umrete ili želite li vakcinu. Definitivno ćemo se vakcinisati i ja i moja porodica. Želimo da se vratimo u normalu. Dosta mi je svega. Ovo je više poput gripa, nije kao Ebola, tako da nisam previše pod stresom. Razumijem ljude koji jesu, ali ja neću čekati u redu za vakcine. Britanski regulator trenutno ispituje sigurnost vakcina koje su proizvele AstraZeneca i Oxford i američka Moderna. Podsjetimo, Evropska komisija je prethodno odbila da uslovno odobri vakcinu Pfizera i BioNTech-a, obrazloživši da im je potrebno više podataka o sigurnosti vakcine. Odluku će donijeti 29. decembra. Počeli su pregledi sve neophodne dokumentacije potrebne za odobrenje u Europskoj agenciji za hranu i lijekove. To je nezavisna agencija koja će izvršiti najbolju naučnu procjenu. Kada ona odluči o bezbjednosti vakcine, Europska komisija će učiniti sve što je u njenoj moći da donese odluku o ovlaštenju. Moramo uzeti u obzir da se moramo konsultovati sa svakom zemljom članicom. Pfizer i BioNTech su zahtjev za hitnu upotrebu uputili i Američkoj agenciji za hranu i lijekove. Podsjetimo, njihova vakcina pokazala se efikasnom u 95% slučajeva. U proizvodnji je korištena nova mRNA tehnologija u kojoj se koriste djelići genetskog materijala virusa. Vakcina zahtijeva skladištenje na minus 70 stepeni, s tim što se u prvih 5 dana može držati u frižideru. Vakcina će koštati od 15 do 20 dolara. Policija je proteklog dana procesuirala 5 ljudi zbog nepostupanja po zdravstvenim propisima. 2 osobe u Pljevljima zatečene su u kršenju mjere zabrana izlaska iz objekta stanovanja od 19 sati do 5 ujutro, a po jedna u Podgorici, Danilovgradu i Kotoru.